Snažan ciklon nalazi se u oblasti Atlantika, donosi oblake, kišu, pljuskove, grmljavinu u zapadnoj Evropi, a od sredine dana usloviće padavine i u našim predelima, i to prvo na zapadu Srbije, a do kraja dana i u ostalim krajevima biće uslova za kišu i pljuskove. Ipak i utorak ćemo biti pod uticajem ove toplije vazdušne mase. Temperatura u najtoplijem delu dana oko 25 stepeni. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, utorak u Srbiji na oblačenje i to prvo na zapadu i jugozapadu, a posle podne i uveče i u ostalim krajevima. Mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Jutarnja temperatura od 5 do 13 stepeni, najviša dnevna od 21 do 24 stepena.